بسم الله الرحمن الرحيم. Inaku ima hadis na pego se nekad veli ma rubi šeitanu, ne vide šeitanu, toliko razočan, razočan, toliko rastažen, postan djena kako djena od marafa. Gdje će Allah se vođele od djena od marafa, moram je sađila, ne za svega. Znači da je ađila, 9000 zapam, ko je ađila. Allah se vođele, inna Allaha yubahi, Allah se borde i se voshituva svađite koji će stojati na Arafat kaj melekite i pred melekite i veli o meleki ti je kako rekao što nahnu Musa Allah kuno hit kale rabu kale melaike ti mi džajnu fila bišli kalu eteđalu fika man jufsidu fika u esfi kutima Allah koja reče da ga će sozdati čovjek da bide namestnik na zemljeva. Ti je rekao, za nam će sozadeš nekoj koji će proljeva krv i će pravi neredna zemlja. U nahminu se ti huke. A nije te slavime, nije te veličame, nije te obožuvame. Nije te smidovom, ja Allah. Allah reče, inni ali u mana talimu. Ja što znam, ti ne znam. Pa o meleki, gledajte, naravno, pa svega 5 milijoni, Allahu alem, Allah znaj, koliko buđe čima. Došle site sutrali, nema razlika, bel, crn, boga, siroma, kral, običan rob, site došle skromni, da mola za proška. Gledate, deka, ja što znam, vi ne znate. Vi je rekao, deka, čovjek će proljeva krv. Ama čovjek od to, deka, to što ima da. Inna Allah ju bahi. Allah se borde, Allah se voshituva so oni koji će stojat na Arafat svađite. Razbirate? Allah zaođe da se borde. Šeitan ne vidi toliko ponižen, toliko sramotan, toliko rastažen od denog na Arafat. Vidjeći toj den za Allah azze wa dželle, Allah azze wa dželle će im prosti na tije što stoja na Arafat. A šeitan od najpoče bi boli što? Veli hadis na pejta ko se seli. I da beli že ima muslim. I da seđe ibn Adem i atezele šeitanu jebki. Veli pejta ko se seli. Koga čovjek će padne na seđde na Allah, šeitan od bega i plače i veli mi beše naredeno seđde ja se odbio, sam prokovno do sudnji dan kada je kad čovjek koji mu naredi Allah seđde kad ja da mi ne izbega ako sakaš da plače tvoj i moj šeitan što treba da plaćiš? Na seđde na seđde, što znači na seđde? Namaz da klanja namaz da klanja rekao od pegao selem na uviru osvetete gdje vašite kući sa što? As-salatu nurun, wa sadakatu burhanun, wa sabru dhiya. Namazot je svetlje. Sadakata je dokaz. Neka si verni. Zašto? Wa tuhibbuna al-mala hubba al-jamal. Svi koji saka pari. Svi koji saka pari. Međutim, iako ti sakaš pari, hoće je potrebno da podeliš, podeliš, da pomogniš. Toga je dokaz da ti imaš imanje. Zvirate? Во сабру дија, а саброт е сјај, сјај, што е сјај? Светлини. Како кола, ако имаш ти темнина, бидеш ова дуња е вулм. Хасан Басрали, е дуња вулм. Ова дуња е темна. А кружоците, каде што се збори за Аллах, што се зборува за Аллах, се учи кура, што се бори за Аллаха, тука има нур. И тука мелеките викат, халумна, халумна, ајде те, ајде те, ајде те, што? Најдомедна група која седна или која стои се како вас, koja se sjećava na Allah, zboruva na Allah, uspomnuva Allah i doveliša na Allah sveća. Zato, dragi braća, zemajte poluko tuje mjesto i prenesete na vaše familije da gi trošat parite za Allah za očelje, ne za svati i za luksuzi. Veli Ibn Mesud, milion da potroši za Allah, ne je masno. Jedan denar da potroši za šeitan, je masno. Znate što je masno? Svi te znate masno. Nemoj da praviš masno, trošak, bravo. Bez potreba. Bez potreba. Znači milijun da da filmu testu zumra. A da jedno čave da vidiš jednaš, ovaj ne se plaće se pati. Ovdje ga ja zverujem da je ovdje denovi, svi te ste srećni. Gazite na mjesto kje što gazio pejgamber. Zamisli na ovo mjesto pejgamber rekao Kulluku min Adem, u Adem i Kura. Svi te ste vi od Adem. On je zemlja, budiš. Od Adem, u Adem min turab, Adem od što je su za den? Od kral od zemlja. Nafekali Arabina, la džemijin. Nema razlika Arab, ne Arab.
Boga siroma, bel, saran, crven, illa, bi, tako, posle posljedice. Ovde kao, je došao na mesto, čita istorija, Narafa se slučio ova, Čave se slučio ova, ti si došao na ovo mesto, kao što ljuče, vallaj, šala, ti saka da to. Zato, ono što istinski saka da dojde ovde, ako ima nije, vallaj, Allah, azva, čereći mu bolje. Ja vi kažem, može, čisto pak i od Persi, koliko je vreme da begamo? 25.